Poštovani gledaoci, na redu su vesti radio televizije Trstenik, ja sam Vesna Rakovac. Za studente i zaposlene u Visokoj tehničkoj mašinskoj školi bio je posebno svečan dan. Svečano je ispraćena još jedna generacija diplomaca koji su završili školovanje na ovoj visokoj školi. Još jedna generacija studenata Visoke tehničke mašinske škole uspešno je završila svoje studiranje. U ovoj generaciji je solidan broj onih koji su studije završili u roku. Dodeljujemo 207 diploma, od toga 60 na specijalističkim studijama i na osnovnim studijama 147. To je iz generacije 2013. koja je upisala 360 na osnovnim studijama i 82 studenta na specijalističkim studijama. Da li je to neki prosek ili je to malo uspešnija generacija? Malo smo ispod proseka ostalih, znači prema Bolonji malo smo ispod proseka, ali nadamo se da će biti u buduće bolje. Vi se pripremate za još jednu generaciju brucoša, odnosno studenata? Jeste, tako je. Pripremao se ovih dana, je konkurs objavljen, znači upisujemo ukupno 300 studenata na sva tri studijska programa, odnosno četiri studijska programa i kasnije će biti konkurs za specijalističke strukovne studije koje se rade po novoj akreditaciji. Znači, bit će tri razdvojena studijska programa. Od ukupnog broja studenata, koliko će biti onih na budžetu? Pa na budžetu će biti 120 studenta. Kada su prijemni ispiti? Prijemni ispiti će biti 4. jula, a do 1. jula će biti prijavljenje, znači 24. do 1. jula prijavljenje kandidata. Svečanoj podeli diploma u amfiteatru Visoke tehničke mašinske škole prisustvovao je veliki broj studenata, profesora i gostiju. I osnovna škola Kneginja Milica u Donjem Ribniku pridružila se akciji Čep za hendikep, u kojoj je prikupljena velika količina plastičnih zatvarača kao pomoć Forumu mladih sa invaliditetom. Akcija Čep za hendikep odlično je prihvaćena od strane učenika osnovne škole Kneginja Milica, koji su povodom simboličkog završenja akcije za ovu školsku godinu održali malu pozorišnu predstavu. Akcija je krenula polovinom aprila, akciju su pokrenuli učenici 3. i 1. razreda, priključili su se svi učenici naše škole, imamo oko 300 učenika i učenici iz područnih odeljenja sa velikim zadovoljstvom. U akciji su učestvovali nastavnici, pomoćni radnici, rođaci i prijatelji naših učenika, svi su prikupljali ove čepove, to nije ništa teško, hteli smo i to još malo lepše da obeležimo ovom pozorišnom predstavom, tako da su na veliko zadovoljstvo dece održana predstava. Ova akcija koja je na našem području potekla od Foruma mladih sa invaliditetom namenjena je kupovini invalidskih kolica. Meni je posebno drago zato što je ovo moja matična osnovna škola, ja sam ovde išla u osnovnu školu i tim pre je veće zadovoljstvo. Želim da se zahvalim kompletnom kolektivu osnovne škole Kneginja Milica u Donjem Ribniku, prvenstveno direktorki Slavici Milosavljević i učiteljici Gorici koje su organizovale sve ovo, a pored toga i gospođi Miri Arsić koja je bila inicijator i ove priredbe i ovog prikupljanja čepova. Zaista mi je veliko zadovoljstvo da su dečica iz mog sela, iz mog kraja spremili nešto prelepo za ljude sa invaliditetom. Deca su sa velikim zadovoljstvom učestvovali u akciji i celom ovom događaju. Moji drugari i ja smo čuli za tu akciju i odlučili smo da mi učestvujemo u njoj jer na taj način pomažemo drugim ljudima. Pored toga je podržala naša učiteljica. Pored toga što si učestvovala u prikupljanju čepova, ti si učestvovala i u ovoj interesantnoj predstavi. Da. Kako se zove predstava? Vuk i tri praseta. Koliko je tvojih drugara tu učestvovali i koja je učiteljica pripremala ovo sa vama? Pa svi moji drugari su učestvovali i naša učiteljica i vaspitačica Dragana. Za kupovinu samo jednih invalidskih kolica neophodno je prikupiti 5 tona ove sekundarne sirovine. U akciji do sada, zahvaljujući školama, organizacijama i građanima, prikupljeno oko 7 tona plastičnih zatvarača. Iz policijske uprave Kruševac dobili smo saopštenje u kome se kaže:
Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova su po odobrenju osnovnog javnog tužioca u Kruševcu odredili zadržavanje do 48 sati MC 1980. Godište iz Kruševca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nasilja u porodici. Osumnjičeni se tereti da je nakon rasprave u porodičnoj kući oca napao nožem, a majci uputio pretnje. U ambijentu starog šumadijskog dvorišta u Ugljarevu održana je prva gastronomska manifestacija u kuvanju gulaša u kutliću na čobanski način. Prva gulašijada koja je održana u Ugljarevu privukla je zavidan broj učesnika koji su došli da se takmiče u kuvanju ovog popularnog jela. Takmičenje je počelo u prepodnevnim satima. Pojavila se potreba da selo na neki način da se nešto dešava i onda smo razmišljali kako bi to mogli da na neki način stvorimo neku manifestaciju i eto, pojavila se, gledali smo, u Vojvodini se uglavnom dešavaju te manifestacije, pa smo ukrali ideju, ako smijem tako da kažem, i evo danas, to je prvi put ove godine i nadam se da će to postati jedna tradicionalna manifestacija, narednih godina ćemo verovatno to još bolje organizovati i bit će verovatno i više takmičara i bit će i više posetilaca, tako da nadam se da ćemo time eto animirati selo da ima neki događaj koji se dešava. Pored mesne zajednice, koji još učestvuju u organizaciji? Pa osim mesne zajednice ja moram da se zahvalim pre svega Banji Dvojka, Banja Dvojka, radio stanici Banja Dvojka, čije vlasnik ili suvlasnik Debeljak Zoran, i tu je fudbalski klub koji je isto tako sa svojim članovima pomogao, i naravno mesna zajednica. Mi smo svi zajednički pokušali da to napravimo i mislim da smo na neki način uspeli u tome. Evo, da li za potrebe ove manifestacije ili za potrebe sela, ovde ste napravili jedan mali drveni mostić. Da, zbog boljeg saobraćaja, s obzirom da transverzala je bila glavni ovaj republički put, ili da, onda je ugrožavali smo bezbednost, onda smo napravili jedan mostić koji će tu da ostane i kasnije i služit će, eto, tako da i narednih godina. To je jedan drveni most i to je, da kažem, simbol jednog, eto, mostovi svi označavaju neko spajanje i na neki način približuju ljude jedni drugim. S obzirom da je ovo prva gulašijada, lepo je počelo, šta očekujete? Pa ja očekujem da to postane tradicionalno. Večeras imamo jedan kulturno-umetnički program u 15:30 i očekujem da ljudi ovo prihvate i da u budućnosti to postane jedna tradicija koju ćemo se svi radovati i očekivati. Eto, tako da nadam se da će ovo obogatiti jedan kulturni život meštana. Organizacija ove turističko-gastronomske manifestacije priključio se i fudbalski klub Mladinac uz pomoć prijatelja kluba, sponzora i donatora. Mi smo zadovoljni sa odlizom ekipa, imamo oko 25 do 30 ekipa ove godine. Očekivali smo i do 50 ekipa, međutim, vreme je učinilo svoje, tako da ovo je sasvim zadovoljavajuće za naše uslove. Nadam se da će trajati to godinama. Kažite, da li su ekipe samo iz Trsteničkog kraja ili ih ima sa strane? Ne, ekipe imamo i sa strane, imamo ekipe iz Kraljevačke opštine, Trsteničke opštine, iz Pirota, sa Zlatibora, iz Podgorice, iz Zaječara, Negotina i Kladova. Znači, stvarno, ovo je baš prava manifestacija za pamćenje. Šta su nagrade? Nagrade, znači sve ekipe imaju zahvalnice za dobrodošlicu. Prvo mesto ima kotlić, najveći kotlić i najveći pehar, drugo mesto manji kotlić i manji pehar, treće mesto najmanji kotlić i najmanji pehar. Iako je kuvanje trajalo satima, ovo je bio lep provod za sve koji su prisustvovali ovoj manifestaciji, koja je pored takmičarskog imala i brojne kulturno-umetničke sadržaje. Treći pozorišni festival Bucini i Dani biće održan od 14. do 19. juna u Aleksandrovcu. Sa idejom da sačuva uspomenu na Milosava Bucu Mirkovića, veliki trag koji je ostavio u pozorištu i van njega, kao i ogromno poštovanje koje je imao za instituciju glumca, pokušaće da u 6 festivalskih dana pretvori njegovu rodnu Župu u jednu veliku pozornicu. Selektorski tim je za takmičarski program odabrao 5 predstava. Stručni žiri u sastavu Mira Banjac, Ivana Žigon i Ana Sofrenović
odlučit će kojim glumcima će pripasti priznanja. Festival će početi 14. juna svečanim defileom do Zavičajnog muzeja Župe u kome se nalazi spomen soba Milosava Buce Mirkovića. U posljednjem 30. kolu Srpske lige Istok, fudbaleri Trstenika u nedjelju gostuju u Zaječaru kod ekipe Timoka. Utakmica se igra od 17:30. Fudbaleri Poljoprivrednika u posljednjem 30. kolu zone Zapad u nedjelju na svom terenu u Počekovini dočekuje ekipu Rembasa iz Resavice. Utakmica počinje u 17:30. Narednih dana također nestabilno i sparno sa čestim pojavama kiše i pljuskove. Da pogledamo detaljni vremenski izveštaj. I tokom nedelje i ponedeljka u Srbiji će biti promenljivo oblačno i sparno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Ponegde se očekuju i grmljavinske nepogode sa gradom, olujnim vetrom i obilnim pljuskovima, uglavnom u poslepodnevnim časovima. Maksimalna temperatura u nedelju od 21 do 26 stepeni, u ponedeljak od 18 do 28, utorak i sredu u svim predelima pretežno sunčano i toplije, samo se u brdsko-planinskim predelima posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti očekuje pojava lokalnih pljuskova. Maksimalna temperatura sredinom sledeće sedmice biće uglavnom od 24 do 28 stepeni. Javno komunalno stambeno preduzeće Komstan obaveštava svoje korisnike da će doći do prekida u vodosnabdevanju u ulici Damjana Maksića i ulici Vojislava Tankosića. Intervencije će biti izvršene 6. juna u periodu od 8 do 11:30. Komstan moli korisnike za razumevanje. Toliko u vestima, ja vam se zahvaljujem na pažnji.